U Srbiji trenutno ima oko 28.000 milionera. Najplaćeniji građanin Srbije ima bruto zaradu od 62 miliona dinara ili 528.000 eura mjesečno, što iznosi 778 prosječnih plata u Srbiji. Poreska uprava za utvrđivanje godišnjeg poreza na dohodak u 2019. godini primila je 27.866 prijava građana sa primanjima većim od 2,7 miliona dinara. 88% prijavljenih milionera su muškarci, a najčešća zanimanja su menadžer, direktor i inženjer. Najviše milionera nalazi se u Novom Beogradu, čak 4.969, a najmanje u Vranju, 102. Što se tiče Beograda, u centru Beograda je prijavljeno 4.869, a najmanje prijava je u Zemunu, 1.522.